Sarajevo je 6. aprila 1945. godine oslobođeno od nacifašizma. 5. i 6. aprila 1992. godine počela je opsada Sarajeva. Zlotvori koji su od 1992. godine do 1996. godine ubijali djecu Sarajeva, starce, žene, građane i građanke Sarajeva, ne razlikuju se suštinski od zlotvora iz Drugog svjetskog rata. Ipak moram reći, ideja Sarajeva je pobjedila, ideja Bosne i Hercegovine je pobjedila, ideja zajedničkog života je pobjedila. Sarajevo i Bosna i Hercegovina će iz godine u godinu biti sve jači, a oni koji nasrću na Bosnu i Hercegovinu osuđeni su na propast i oni sigurno prije ili kasnije idu na smetlište istorije.